Počeli su radovi na dijelu ulice Safeta Zajke od kružnog toka na Sarajevskoj obilaznici do 9. transverzali. Vrijednost ovog kapitalnog projekta je gotovo 4 miliona eura. Ono što je najbitnije, konačno će time biti rasterećen saobraćaj na ovom području te smanjena zagađenost. Napokon krenuli su dugo očekivani radovi na proširenju ulice Safeta Zajko od dijela iz naselja Vitkovac prema Boljakovom potoku, odnosno da se spoje dva kružna toka ovdje u Vitkovcu i ovaj na 9. transverzali u Boljakovom potoku. Ova važna saobraćajnica bit će na 650 metara dužine proširena za još dvije trake. Time će biti ukinuti semafor zbog kojeg nastaju duge kolone vozila, istaknuto je na početku radova. Od ovoga kružnoga do kružnoga na 9. transverzali ćemo imati 4 trake. Imamo kružni na 9. transverzali, imamo na 9. transverzalu koja nas prebacuje na drugi dio, ne kažem, opštine Novi Grad. Dodatni kružni koji nam daje mogućnost da idemo prema Džemala Bjedića ili prema Lipašinovom polju. Proširenje saobraćajnice dovršetkom 9. transverzale, putovanje od kružnog toka u naselje Vitkovac do Otoke, odnosno da Lipašino polje bit će skraćeno sa 30 na 5 minuta, ističe ministar. Ovaj projekat nije samostalan, on je u sklopu kompletnog projekta Džemala Bjedića, 9. transverzale i ovoga spoja. Ministarstvo saobraćaja je već uložilo 20 miliona maraka u izgradnju ulice Džemala Bjedića i 9. transverzale. S ovih dodatnih 3,9 miliona eura radi se o možda i najznačajnijem projektu infrastrukturno po pitanju saobraćajnica u zadnjih 20 godina u kantonu.